Hvala ti mnogo, Tanja. Sada se slikom selimo do Bečića, do hotela Mediteran, gdje će biti naš ljetni studio u naredna dva mjeseca. Majda, još jednom ti želim dobro jutro. Dobro jutro, Bojana, još jednom i pozdrav svim našim gledalcima. U nastavku govorimo o turističkoj sezoni i čućemo koliko je trenutno turista u Crnoj Gori. Jesmo li uspjeli da privučemo i turiste iz zapadne Evrope, u kojem procentu? Koliko smo uspjeli da zaradimo za turizam Damira Davidovića, koji je naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Pa kakva je trenutna situacija i koliko trenutno turista boravi u Crnoj Gori? Pa prema posljednjim podacima koje znate da tradicionalno prikupljaju nacionalne i lokalne turističke organizacije, od petka nekih 83.000 turista je u Crnoj Gori. Ono što je naravno sljedeće najinteresantnije pitanje, gdje smo u odnosu na prošlu godinu i gdje smo u odnosu na 19. Znači u odnosu na prošlu godinu to je rast od nekih 33-34%, a u odnosu na 19. godinu nalazimo se na mislim oko 94% rezultata uporednog perioda te godine. Ono što možemo da primijetimo jeste da imamo situaciju da iz regiona i tako dalje jednostavno imamo sad već, imali smo određeno usporavanje u julu, u junu mjesecu, i sad već zadnje dvije nedelje juna mjeseca i ovaj početak jula i po podacima koji imamo i sa graničnih prelaza i sa aerodroma bilježi se veći nivo aktivnosti. Čak u nekim trenucima krajem juna mjeseca granični prelazi sa 70 do 75%, a posljednje sedmice su išle na 99 ili 100% prelazaka koje smo imali 2019. godine. Da. Kakva je situacija kada su prihodi u pitanju? Imamo li podatak koliko smo zaradili tokom juna ili u ovoj predsezoni? Sad tu dolazimo do one situacije gdje kada bismo govorili statistički to može da bude ovako interesantno i oportuno negdje, međutim realno govoreći situacija je sljedeća. Vi znate da kod nas nažalost ti podaci kasne. I zašto sam rekao oportuno? Mi smo na 96% prihoda, ali to su podaci za prvi kvartal i to su zaista dobri podaci. Što koji govore da smo iza sebe imamo zimsku sezonu koja je i na sjeveru i jedan dio i na primorju naravno odrađena zaista kvalitetno. Sa druge strane, podatke čekamo za drugi kvartal koji će da budu, očekujemo ih negdje tokom augusta mjeseca. Imamo razloga za optimizam na osnovu svih podataka kojima mi sad raspolažemo. Vidimo da su i države u regionu, jučer sam baš primijetio da je Hrvatska za prvih šest mjeseci na 94%. Dakle, naravno, su kao i mi, jel tako? Otprilike će bi to trebalo da bude negdje kao i mi. I ono što naravno svi moramo da budemo svjesni da finansijski iskaz i finansijski rezultat, takav god on bio, jednostavno ti parametri ove godine i 19. godine će teško da budu uporedivi. Iz prostog razloga što smo svjedoci ove godine, ne samo kod nas, globalno, došlo je do izuzetnog rasta cijena. Svi ulazni parametri koje imamo u sektoru turizma i ugostiteljstva su značajno otišli gore, ne samo u turizmu i ugostiteljstvu, nego u svim privrednim granama. To se desilo u jednom kraćem vremenskom periodu. Jako je teško, gotovo je nemoguće cjenovno i ne treba u potpunosti cjenovno to preliti na turisti. Naši privrednici to nisu radili. Jedan segment tih porasta troškova je prenijet u cijene, jedan dio sigurno nije. A šta je poskupilo? Je li smještaj poskupio? Smještaj je poskupio minimalno, rekao bih, u odnosu na opet kada uporedimo s ovim podacima. Jednostavno, čitav sektor usluga je malo podigao cijenu. Kad kažete minimalno, imate li neki procenat? Pa po nekim podacima koje smo mi gledali sa odborom za turizam Privredne komore, u zavisnosti od segmenta, to se kretalo od nekih 15 i u rijetkim slučajevima je to bilo do 30%. Ono što predstavlja dodatan izazov kad su cijene u pitanju ovoj turističkoj sezoni za našu privredu jesu veliki hotelijeri koji rade sa nekim od najvećih turoperatora. Vi znate da u tom slučaju sezona se prodaje prethodne jeseni, tako da su oni već tada dogovarali cijene i tako dalje i tu nema puno odstupanja. Tako da ako i finansijski iskaz bude na nivou 2019. sigurno nećemo moći govoriti o neto rezultatu koji smo imali te godine. Zbog svega ovoga što se desilo, našta ni Crna Gora, ni zemlje iz okruženja, nego vidjeli smo ni jedna zemlja da svijetu nije mogla da utiče. Gdje je više turista, u hotelima ili u privatnom smještaju? Kakva je situacija? Pa ja mislim da tradicionalno do druge polovine juna mjeseca svakako imamo više gostiju u crnogorskim hotelima. Kada gledamo ovako zbirno, i podaci zadnje koje smo imali za to za pet mjeseci su u stvari pokazali da je već u maju mjesecu posjećenost u privatnom smještaju bila značajno veća. Generalno to može se vidjeti i kad prolazimo kroz podatke.
elementi koji imaju uticaj, koji se dešavaju na istoku Evrope, nažalost, koji su imali uticaj na ovu situaciju. Tako da možemo govoriti kada, zaključno sa maja mjesecom, gledamo hotelski smještaj, privatni smještaj, što su također još uvijek nezvanični podaci, da govorim, možemo reći da smo nekih 97-98% ostvarenja iz 2019. godine. A koliko je trenutno, znate li, procentualno turista u privatnom smještaju? Trenutno nemamo taj podatak. To je ovaj problem sa podacima kod nas koji moramo da riješimo, da jednostavno podaci kasne nekih 30 dana i zbog toga naravno čine teže upravljanje i državnim institucijama, turističkim organizacijama, ali svakako i privredi koja bi na osnovu toga mogla informisanije da donosi odluke. Sa kojih tržišta su u najvećem procentu turisti i koliko je među njima onih dobro platežnih? Mislim da imamo standardnu posjetu, naravno sa izuzetkom situacije sa emitivnih tržišta Rusije, Ukrajine i Bjelorusije, koje je ove godine zaista zbog svega što se tamo dešava imamo problem. Ono što je bilo primjetno u prvim mjesecima, mada vi znate da je to još uvijek mali uzorak, da smo imali povećanje iz država Evropske unije. Naravno, taj rast teško da možemo, moramo biti realni, teško da može da bude toliki da u potpunosti nadomjesti ono što je prošle godine za nas značilo, šta su značila ova tri emitivna tržišta, posebno imajući u vidu činjenicu da naši turistički radnici su ovu turističku sezonu bili u potpunosti pripremili kada je situacija između Ukrajine, kada je rat u Ukrajini počeo početkom marta mjeseca. I onda je jako teško bilo, osim većim sistemima, da se brzo okrenu i da pronađu apsolutnom broju nedostajući broj turista. Ali imamo, bilježimo interesovanje, to sigurno znate, iz Egipta. Vidimo da se ponovo aktivirala linija za Saudijsku Arabiju i tu imamo ozbiljno interesovanje. Ministar Đurović je obišao države regiona, obavio razgovore, pozvao goste da dođu. Mislim da imamo veliko interesovanje i zemalja Zapadne Evrope. Mi smo imali prilike prošle sedmice jedan dan da budemo u Turskoj na prezentaciji sa turskim turoperatorima i agencijama. Ja mogu da vam kažem da tu imamo ogromno interesovanje za Crnu Goru, ne samo za turske turiste, nego i ono što imamo u ovom trenutku, da određeni broj turista iz Rusije dolazi preko Istanbula u Crnu Goru. Tako da tih 14 rotacija koje ima Turkish Airlines trenutno u sedmično, mislim da ima potencijal da ih bude mnogo više, ali to je nešto gdje opet u pripremi naredne sezone međudržavni sporazumi treba da se promijene, naravno u skladu sa zaštitom interesa i za našeg avioprevoznika i da jednostavno te neke parametre podignemo kako bi stvorili mogućnost za dolasku većih broj turista. Je li vas neko tržište posebno iznenadilo, recimo da niste možda očekivali da će biti turista iz te države da dolaze, da ih zanima Crna Gora? Pa još ono što je, da budem iskren, nas iznenadilo, a mada još uvijek to nije krenulo, imamo dobre najave, to je bilo veliko interesovanje turoperatera iz Egipta. Mislim da to nam pokazuje, kao zajedno sa tržištem Kazahstana, sa nekim drugim tržištima, da zaista ima puno potencijala i tržišta kojima treba da se okrenemo u narednom periodu, ali realno govoreći, vi znate da je sezona već u toku. Turistička se sezona sprema do kraja tekuće godine, ona naredna, posle ostane vrijeme samo za određena blaga prilagođavanja nekih stvari, tako da mislim da su to sve lekcije koje treba iskoristiti za narednu godinu i ono što je posebno važno što moramo uraditi, a to je značajno unaprijediti aviodostupnost jer je to ključni element našeg turizma još u jednom srednjoročnom periodu. Kazali ste da Rusi sada uglavnom dolaze preko Turske. Kod nas imate li podatak koliko ih je trenutno u Crnoj Gori? I jesu li to oni koji već imaju neke nekretnine? Da. Vjerovatno imamo i oni koji imaju neke nekretnine, imamo i oni koji dolaze kao gosti. Tako da. Dakle, koliko to ste nam kazali, je sad već drugu godinu za redom najveći crnogorski turistički brend, hotel Sveti Stefan, zatvoren je za turiste, ne radi zbog sudskog spora većinskog vlasnika i vlada Crne Gore i kompanije grčkog biznismena Petrosa Statisa, koji traži odštetu od 100 miliona dolara za uloženu izgubljenu dobit. U međuvremenu, ponudu za otkup preostalih dionica hotelskih kompanija Sveti Stefan i Budvanska Rivijera u vrijednosti od 61,5 miliona eura dala je Beograd MK grupa Miodraga Kostića, koja je imala tu zakonsku obavezu da to uradi nakon što stekne 30% vlasništva. Vi ste, dakle, čuli smo prvo da iz Ministarstva turizma da se ta ponuda analizira, onda je i ministar putem Twittera poručio da Sveti Stefan neće biti prodat ni za 600 miliona, a ne 60. E sad, ta ponuda MK grupe važi do sutra, je li tako, do 5. jula. Kakav je konačan stav vlade po tom pitanju? Pa mislim da je stav vlade jasan i vi ste lijepo i u vašem pitanju objasnili, jer kada se pojavila ta ponuda zaista se u javnosti otvorilo puno pitanja.
I kao što ste lijepo rekli, ta ponuda koju je MK Grupa morala da uradi, jedna zakonska obaveza za svakoga ko akcionarskom društvu dostigne 30%+ vlasništva tog društva. Ponude su analizirane u preduzećima, upravnim odborima, kod nas u ministarstvu i tako dalje, ali jednostavno više sa određenog aspekta šta to znači, jednostavno nije bilo razmišljanja da li da se ide u prodaju akcija u ovom trenutku. Naravno i da vlada ima tu namjeru, da je imala tu namjeru, vlada ne može svoj udio u nekoj kompaniji na takav način da realizuje. Tako da bih rekao da odnos akcionara do daljnjeg ostaje isti i da nema govora o tome da će u nekom narednom periodu, barem po informacijama kojima raspolažemo mi u ministarstvu, biti govora o prodaji vladinog udjela akcije. Koliko traje ta arbitraža i kakve su šanse da se otvori hotel dok ovaj proces traje? Ima li država neko rješenje u ovom trenutku? Država, znate kako to je, kad uđemo u arbitražu, država teško da može ima rješenje otvoreno i bez nekih, rekao bih, budućih zaključaka i tako dalje. Ne budućih zaključaka, nego da ne moraju da podrazumijevaju ništa, recimo da tako to kažemo, taj termin. Nije ništa strašno bilo, idemo ponovo do Majde. Majda, ometalo nas je nešto, nastavite. Ništa, samo ćemo da nastavimo gdje smo stali. Dakle, Damir Davidović, državni sekretar za turizam je sa nama. Pričali smo o problemu sa Svetim Stefanom. Evo da čujemo, dakle, vi ste kazali da se trenutno pregovara sa drugom stranom. Jesu li oni raspoloženi da ove sezone otvore ipak hotel? Ne pregovara se, vode se razgovor. Znači, kao što sam rekao, imajući vidu da su u toku dva arbitražna postupka paralelno, jako je osjetljiva tema. Znači, mi svakako razgovaramo. I nadamo se da postoji mogućnost da se postigne neki kompromis, da dođe do toga da se Aman Sveti Stefan otvori. Smatramo s aspekta turizma da bi to bio apsolutni interes Crne Gore, kako s aspekta direktnih prihoda u budžet i tako dalje, jer je to bila jedna od najefikasnijih kompanija, kada posmatramo finansijske iskaze koji se predaju poreskoj upravi, tako i s aspekta imidža Crne Gore kao turističke destinacije, jer je to zaista jedan od najvećih, najekskluzivnijih svjetskih brendova i jedan od prvih koji je došao u Crnu Goru i samim tim bio podrška prilikom razmatranja i drugih velikih brendova koji su sve danas u Crnoj Gori da pronađu svoje mjesto. Dakle, postoji šansa tokom ove sezone da ipak bude otvoren, tako? Šansa postoji i da li će se to desiti, ja sad sa sigurnošću ne mogu da kažem. Kada se očekuje odluka arbitraže? Neke preliminarne odluke se očekuju sad tokom jula mjeseca i onda u zavisnosti od njih dalje će se proces kretati. Ima li država plan za sezonu u slučaju eventualnog širenja virusa korona? Vidjeli smo dakle sa prvim gužvama da je nekako i broj inficiranih se povećao. Pa mislim da ima Institut za javno zdravlje, to uredno prati. Mi smo na vezi sa institutom, vi znate da oni i dalje, iako smo nekako svi nemamo više osjećaja jer je sve otvoreno, ali da je i dalje institut na 14-dnevnom nivou ponovo uspostavlja neka svoja pravila, donosi pravila ponašanja, tako da sam siguran da će biti odmah reakcija ako dođe do toga, ali koristim ovu priliku da pozovem sve da jednostavno ta pravila koja postoje, koja smo se svi uvjerili da nisu teška, da ih jednostavno ne zaboravljamo, jer zaista bi bilo loše za našu turističku sezonu i za turističku privredu da dođemo u situaciji da to eskalira. Vidjeli smo kako to izgleda, mislim da o tome ne treba trošiti riječi i siguran sam da će i hotelijeri i ugostiteljski radnici i tako dalje obratiti pažnju da jednostavno pokušamo da uradimo ono što je do nas, da do toga ne dođe i ja iskreno vjerujem da do toga neće doći. Jer ipak je situacija drugačija, ljudi su vakcinisani i tako dalje. Nije to ništa što se ne dešava ni na drugim tržištima, tako da situacija se analizira i naravno postupat će, siguran sam, vlada u skladu sa onim što je najbolji javni interes u datom trenutku. Ono što je nedavno objavljeno jeste da je brodogradilište Bijela, da će biti redizajnirano u najsavremeniji objekat za remont i održavanje superjahti. Prvi korak ka tome je putujući dok koji je već stigao, ako se ne varam, kod nas. Kako stojimo generalno kada je nautički turizam u pitanju i da li je vraćanje akciza na gorivo za vlasnike jahti uticalo na nautički turizam? Jeste li radili neke analize? Pa trenutno podaci kojima raspolažemo, oni su preliminarni podaci koji dobijamo od marina i možemo da govorimo o tome da oni bilježe i određeni broj otkaza dolazaka jahti usled činjenice da je došlo do promjene akcizne politike u tom segmentu. Siguran sam da ćemo nakon što svi ti podaci budu zvanični, svi zajedno sjesti i izanalizirati to zajedno sa kolegama iz Ministarstva financija, čiji je opet glavni prioritet javne financije, kao što znamo, i da se bude što bolje puni i da će se ta situacija sagledati. Ali trenutno možemo reći da
sa aspekta onoga što su bilo očekivanja marina u Crnoj Gori, da ima jedan broj otkazivanja, kako će ta situacija, još uvijek je kratak period za analizu, kako će ta situacija izgledati do kraja turističke sezone, mislim da ćemo svi imati prilike da vidimo. Kako je situacija na sjeveru, kako oni posjećenost bilježe? Sjever također bilježi posjećenost negdje koja procentualno ne odstupa mnogo od ovoga što imamo na jugu. Oni objekti koji, kako bih rekao, koji su veći, koji su razrađeni, koji imaju unutrašnji sistem razvijeni, rekao bih da posluju isto kao na primorju. Dobro, očekujemo da turistička sezona na sjeveru bude dobra. Naravno, vi znate kada se situacija promijenila zbog korone i kada smo posljednje dvije godine se vratili da ipak ponovo region ima mnogo veći utjecaj na našu turističku sezonu. Govorimo o sezoni koja kreće početkom jula i traje nekih 45-50 dana. 19. godina, kao što znate, bilo drugačije, imali smo mnogo jači maj, mnogo jači jun, zatim post sezonu septembar i oktobar mjesec. Tako da nadamo se da će po preliminarnim pokazateljima koje imamo uvijek je miješano, znate. Isto kao što smo ovdje u jednom trenutku imali segment hotelijerstva koji je bio mnogo bolje popunjen nego privatni smještaj. Naravno, u privatnom smještaju se ostvari više noćenja, međutim, uporedno procentualno kad gledamo stepen popunjenosti, hotelju su stajali bolje, tako da mislim da i na sjeveru imamo takvu situaciju, da će sezona, nažalost, da bude mnogo kraća, mnogo intenzivnija i nadam se da će da prođe sve u najboljem redu kako je to tradicionalno prolazi. U kojoj mjeri bi eventualno otvaranje autoputa povećalo posjećenost sjevera i očekujete li da će autoput biti otvoren sljedeće sedmice kako je bilo najavljeno? Ja se najiskrenije nadam da će autoput da bude otvoren i mislim da bi on imao mnogostruk doprinos. Prvo, zaista se radi o jednom impozantnom projektu i samo njegovo otvaranje mislim da možemo da iskoristimo i kada je u pitanju marketing, kada je u pitanju privlačenje gostiju. Vi znate da za goste koji dolaze tim putem ka Crnoj Gori, to je veliki broj gostiju, u suštini naiđu na kanjon Morače na samom kraju svoga putovanja kada je to zaista i najveći napor. U ovom trenutku otvaranjem autoputa oni bi na kraju svog putovanja imali najljepši dio puta i najljepši pogled u Crnoj Gori prilikom dolaska na more. Tako da mislim da bi on imao mnogostruk značaj i ja se nadam najiskrenije da će da se otvori. S druge strane, otvaranje autoputa i želja svih nas da konačno prođemo tim autoputem koji se nažalost gradi toliko dugo, sigurno će poboljšati po samu posjećenost sjeveru sa naše strane, jer zaista onda Kolašin i Podgorica postaju gradovi koji su na 40 minuta jedan od drugog i dalje sjever, tako da mislim da u oba pravca će doprinijeti značajno povećanju turističkog prometa. Mislite li da će biti otvoren sljedeće sedmice? Jeste li razgovarali sa kolegama iz Ministarstva kapitalnih investicija? Ja se nadam da će, to je sve što mogu da kažem. Ali zaista bih volio, vjerujem da bismo svi voljeli da se to desi naredna sedmica. U jednom intervju ste najavili dolazak određenih kompanija u Crnoj Gori. To bi bio, kažete, njihov prvi dolazak na Jadran, zapravo bi bio vezan za Crnu Goru. Niste međutim otkrili o kojim brendovima je riječ. Možete li evo ovoga jutra saopštiti više informacije ili makar u kom domenu je njihovo poslovanje, odnosno ili odakle su te kompanije? Govorimo o jednoj velikoj hotelskoj kompaniji, zaista velikoj, jedan brend koji je svjetski poznat. I opet, nažalost, ne mogu da kažem, ja sam tako tokom vikenda imao razgovore sa privrednicima koji su vezani za dolazak tog brenda i po mojim nekim preliminarnim informacijama početkom avgusta mjeseca ćemo to moći zvanično da se saopšti i zaista majde vjerujem da oni koji su uspjeli da dovedu takvu kompaniju u Crnu Goru i koji treba da potpišu ugovor s takvom kompanijom da treba da im pripadne čast da oni budu ti koji će prvi da kažu da ta kompanija dolazi. Odakle je kompanija, možete li to da nam otkrijete? Radi se o velikoj međunarodnoj kompaniji, ne bih išao dalje do toga, vjerujte, ništa drugo zaista bi bilo, ja znam da bi bilo i interesantno i pozitivno za mene da to saopštim jutros, ali zaista želim da ispoštujem one koji su uspjeli to da uradi. I nadam se da će u ovoj posljednjoj fazi koja vodi ka potpisivanju ugovora, također sve da prođe kako treba i da ćemo početkom avgusta svi moći da svjedočimo, rekao bih zaista još jednom velikom događaju. Ali su zainteresovani za gradnju hotela, je li tako, na primorju ili? Sad čekajmo mjesec dana. Nećete nam kažete ni za koji grad, recimo, na primorju su posebno zainteresovani. Znate, Crna Gora je mala. Ako kažemo grad, za dva minuta razgovora doćemo do toga o kome se radi. Dobro, znači za mjesec dana ćemo imati više informacija. Šta ste evidentirali do sada kao ključne probleme ovogodišnje sezone? Šta bi to trebalo eliminisati pred sami, odnosno onaj glavni dio sezone koji je pred nama? Znate kako, nažalost, nevezano i mijenjaju se i političke strukture i parlament i vlada i lokalne vlasti i tako dalje, ali svi smo svjedoci nažalost da neki problemi ostaju konstantno.
U prvom redu to je problem komunalnog reda i problem buke, to je također segment komunalnog reda i zaista je prosto nevjerovatno da toliko godina je nemoguće postići to rješenje. Znači, zakonske norme prethodni put kada smo stavljali u zakon o turizmu, kada smo normirali te stvari, radili smo zajedno i sa privredom i sa lokalnim službama i tako dalje. Spremni smo zakon o turizmu, čekao mišljenje Europske komisije za da li smo na pravilan način odradili prenošenje direktive o uslugama. I taj zakon nakon toga kada se to vrati, što ne tangira ovaj dio, svakako ćemo još jednom otvoriti tu priču. Ja sam sam bio svjedok, imao razgovore i sa određenim mjesnim zajednicama u Budvi i sa ljudima iz Ulcinja i tako dalje i sa velikim hotelijerima i sa državnim preduzećem Budvanskom rivijerom i zaista je nevjerojatno, vi znate da je prije par godina, iako tad nije bilo povjerenja da će to da se uradi, da je ministarstvo izmijenilo plan privremenih objekata, da su one diskoteke na početku Slovenske plaže uklonjene, danas je tamo park. Nevjerojatno je da se sad to preselilo na centralni dio Slovenske plaže i da je mi opet imamo isti problem koji smo tada mislili da je riješen. Ja zaista apelujem ovim putem i danas će biti oko 10 sati sastanak u Budvi, bit će kolega moj iz ministarstva na tom sastanku i mi dajemo punu podršku i zaista ćemo učiniti sve da se taj problem buke riješi. Jer jednostavno moramo, ja razumijem da mora da postoji poslovanje i svi to razumijemo, na kraju krajeva tako se ostvaruje prihod, tako se plaća porez, tako se ostvaraju radna mjesta, ali moramo da počnemo da se biznisi vode na način da ne ugrožavaju drugi. Da vođenje nečijeg biznisa ne ugrožava par hiljada hotelskih kreveta u Budvi, gdje onda opet naši privrednici, naši crnogorski privrednici, crnogorske kompanije plaćaju penale zbog toga što turisti koji su došli na odmor nije im bilo obezbijeđeno ono što treba da se desi. I kada govorimo o komunalnom redu, prvenstveno da budemo potpuno otvoreni, govorimo o smeću, urednosti gradova i tako dalje, tu ima određenih pomaka, ali svi smo svjedoci kada prolazimo pored puteva, to često možemo da naiđemo na divlje deponije. Meni je žao što je program nekad bude čisto ugašen prošle godine, mi ćemo ga sigurno pokrenuti naredne godine. Mislim da ju treba i da bude snažniji nego što je bio, da ga treba i organizovati na jedan drugačiji način, jer moramo da, možda ne možemo da postignemo da je Crna Gora u ovom trenutku premrežena autoputevima, možda nemamo neke druge stvari i tako dalje, ali mislim da zaista imamo apsolutno sve uslove da može svako da kaže da Crna Gora, koja je ponosna na to što je ekološka država, da bude čista i uredna turistička destinacija. Hvala mnogo, gospodine Davidoviću, na izdvojenom vremenu. Hvala i vama na to. Eto, dakle, čuli ste, mi se uskoro vidimo sa novom temom, a do tada čujemo i novi meteo izvještaj od naše Tanje.